Nekoliko tačaka je pred delegatima Doma naroda federalnog parlamenta. Prije svega neke od njih se odnose na finansijsko poslovanje pojedinih zavoda, fondova i agencija u Federaciji Bosne i Hercegovine, zatim o spoljašnjem i unutrašnjem dugu Federacije zaključno sa 2018. godini, zaduživanje u 2019. godini kao izvršenje prošlogodišnjeg budžeta. Izveštaj o radu vlade Federacije za 2018. godinu također će se naći pred delegatima federalnog parlamenta, kao informacija o izvršenju revizijama privatizacije privrednih društava, banaka i kapitala u periodu juli-decembar 2018. godine. Među najavljenim tačkama su izvještaj Fonda za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom za 2018. godinu, kao i izvještaj o prošlogodišnjem radu Federalnog zavoda za zapošljavanje i odluka o izdvajanju novca u Fond solidarnosti Federacije Bosne i Hercegovine za 2019. godinu. Kako si rekla, riječ je o prvoj vanrednoj sjednici Doma naroda federalnog parlamenta u novom sazivu, a sjednica bi trebalo da počne u 13 sati sa nekim novim informacijama u nešem narednom javljanju.